simbolizuje drugarstvo i prijateljstvo, bratstvo i jedinstvo naših naroda. I tako, 47. fudbalski kup imao je takmičenje u kome je učestvovalo 349 timova, a ove godine startovalo je 5523 tima. Šta se sve dogodilo za 42 godine u prethodnih 40 takmičenja, ovo sadašnje je 41. Odigrana je 51 finalna utakmica, odnosno u 11 finala igrana su po dva meča. Rekorder po broju učešća u finalu je Crvena zvezda, 17 puta takođe i po broju trijumfa 11 puta. Evo vidite i veliki srebrni pehar, rad akademskog slikara i vajara Branka Šotre. Intonirana je državna himna i da kažemo sastave timova za današnju utakmicu. Partizan, Omerović, Sredojević, Bajović, Vermezović, Petrić, Spasić, Brnović, Milojević, Šćepović, Vokri i Vučićević. Velež, Petranović, Hadžiabdić, Šišić, Barbarić, Đurasović, Rahimić, Repak, Jedvaj, Jurić, Karabek i Tuce. Sudija ove utakmice, kao što znate, je Branko Bujić iz Bara, njegovi pomoćnici Mateo Beusan iz Dubrovnika i Đorđe Stojanovski iz Skoplja. Vrlo važno ko je sudio. Evo i sastava Partizana. Na klupi za rezerve su još Belojević, Kolb, Župić, Batrović i Đorđević. Sastav Veleža. Velež koji je pobedio u kupu 81. Željezničara sa 3-2 i 86. ekipu Dinama sa 3-1. Evo i Branka Bujića, našeg internacionalnog sudije. Visoki arbitar iz Bara, čiji je brat poznati golman Radovan Bujić, koji je branio za budućnost i Sutjesku, inače je profesor istorije. Večeras na stadionu JNA polaže diplomski ispit iz fudbala. Na stadionu Jugoslovenske narodne armije u ovom trenutku 30-35 hiljada gledalaca, divan sunčan dan za 41. finale Fudbalskog kupa Jugoslavije, za prvo finale koje međusobno igraju Partizan i Velež. Naravno, pre utakmice bili su optimisti i jedni i drugi, verovali su u svoj uspeh, a ukoliko je zanimljivo mišljenje jednog neutralnog, na primer Miloša Šestića, možda u ovom trenutku jednog od najboljih igrača Jugoslavije koji sada igra za Vojvodinu, onda su njegove prognoze na strani Veleža. Početni udarac za fudbalere Veleža, na centru je njihov centarfor Predrag Jurić, koji prošlu utakmicu protiv Vojvodine nije igrao, takođe ni Tuce, da li zbog povreda ili iz taktičkih razloga, jer su se čuvali za ovu utakmicu. Trener Veleža, Žarko Barbarić, sudeći prema sastavu, ima jednu taktičku varijantu, naime Zdenko Jedvaj, igrač
odbrane nosi dres sa brojem 8. I sad odmah na početku vidjet ćemo kakvi su taktički zadaci, ko će čuvati u veležu Tuce Jurića, ko će biti čuvar Vokrija, Šćepovića i eventualno Vučićevića, najboljih igrača u jednom i drugom timu. Barbarić, Hadžiabdić, slobodan udarac za Velež. Hadžiabdić prema povučenom Tuceu. Semir Tuce, startovao je Vermezović. Vidjet ćemo da li će i u nastavku utakmice stalno uz njega biti jedan od najiskusnijih odbrambenih igrača Partizana, Vladimir Vermezović. Jurić, ne, taj će se udarac ponoviti. I sadašnje generacije rođenih, samo je pouzdani centar half Đurasović bio član ekipe koja je 81. godine pobedila Železničar sa 3-2, donela u Mostar prvi pehar. U ofsajdu je bio Zijad Repak, desno krilo Veleža, međutim prednost Bajović do Petrića. Na desnoj strani je reprezentativac Predrag Spasić, Vermezović. Pogrešan pas prema Brnoviću. Nema ofsajda. Jurić i prva intervencija Omerovića. Pored Jurića je mladi reprezentativac Gordan Petrić. Pomogao mu je Vučićević. Kombinacija Tuce-Šišić. Iz daljine se odlučio za udarac Karabek. Brnović i Sredović zaustavljaju napad Veleža. Vučićević, zatim Brnović je sada start s leđa Bajovića. Slobodan udarac za Veleža. Vučićević. Bajović do Omerovića. Spasić. Vermezović. Sredojević. Miodrag Bajović. Brnović. Vučićević. Prodor Brnovića po levoj strani. Pored njega je Jedvaj. I suviše jak centar šut za Šćepovića. Startovao je Šišić i aut za Partizan. Vermezović. I evo prve intervencije Vukašina Petranovića. Hadžiabdić. Karabek, Šišić. Petranović, golman Veleža, je također bio član ekipe koja je 86. osvojila Kup Jugoslavije. Karabek, organizator igre mostarskog tima. Jedvaj, lopta prema Juriću. Brnović, Vučićević. Brnović. Startovao je centar kao Veleža, Veselin Đurasović. Pojačana odbrana Veleža za sada. U odbrani su uz Đurasovića i Rakimića. I Zdenko Jedvaj koji nosi
sa brojem 8 i prvi prekršaj na ivici 16-terca fauliran je Fadil Vokri. Na tribinama ima mnogo menadžera. Između ostalog posmatraju igru Fadilja Vokri isto i Vučićevića koji, kažu, odlazi sigurno u Francusku. Vučićević je najviši u skoku Šišić. Prvi korner za Partizan. Korner za Partizan, obično i sa levi, sa desne strane izvodi Nebojša Vučićević. Vučićević, odlično je skočio Petrić, mladi reprezentativac koji je bio član one naše reprezentacije u Čileu. Međutim, pored gola, vidjet ćemo to još jedan puta. Evo vidite, Vučićević je za malo zakasnio Vokri. Šesti minut utakmice. Hadžiabdić prema Juriću. Šišić. Pored Tucea su neprestano i Vermezović i Spasić očigledno znaju da sa te strane preti najveća opasnost za Golomerovića. Šćepović, slobodan udarac za Velež. Korpulentni Slađan Šćepović je načinio faul. Ismet Šišić. Spasić ispred Tucea. Barbarić. Jurić i Petrić. Lopta za Tucea. Startuje Spasić. Čini mi se da je Spasić načinio faul. Gurnuo je rukom Tucea. To je video Branko Bujić. Međutim, sa malim zakašnjenjem, ipak slobodan udarac za Velež. Osmi minut utakmice. Semir Tuce. Napred je došao i bek Šišić, poznat kao efikasan futbaler. Tuce. Slab centar šut. Semir Tuce je, kažu Mostaru, idol mladih. Brnović, reprezentativac iz redova Partizana. Vermezović. Lopta prema Vučićeviću, nema ofsajda. Odlučio se Vučićević odmah za udarac. Mada je imao i bolje rešenje, mogao je da pođe nekoliko metara prema golu Vukašina Petranovića. Nebojša Vučićević ima 27 godina. Ovo je njegova peta sezona u takmičenjima za kup. Ovo je klupa Veleža. Prepoznajte Žarka Barbarića i Envera Marića. Izvanrednog golmana Veleža. Enver Marić koji je svojevremeno imao nadimak leteći Mostarac. Milojević. Šćepović. Spasić. Milojević. Pored njega je Barbarić. Ivica Barbarić, interesantan futbaler. U ovom trenutku nekoliko engleskih klubova interesuju se za desnog halfa Veleža. Deseti minut utakmice, finale fudbalskog kupa Jugoslavije, Partizan Velež 0-0. Spasić. Startovo je Hadžiabdić. Sredojević. Brnović. Karabek. Iz pozadine Rahimić. Tuce. I u ofsajdu Jurić.
Brnović. Fadil Vokri. Kombinacija sa Brnovićem. Vučićević. Start s leđa Barbarića. I jasno, to je slobodan udar za Partizan. Brnović. Vučićević. Veš dribler Vučićević. Da li će centrirati? Da, odličan centar šut. Međutim, visoko je skočio Đurasović. Sudar sa Šćepovićem. I faul za Velež. Poštovani gledalci, u toku utakmice vi ćete imati priliku da čujete i observaciju doajena našeg sportskog reporterstva Vladana Stojakovića. Pošto je prekid, ovo je prilika za uvaženog kolegu Stojakovića da kaže prve utiske posle 12 minuta utakmice. Nismo imali mnogo prilike da vidimo. Ali vodi bitka na sredini terena. Poznato je, i to svi fudbalski stručnjaci znaju, da onaj ko osvoji sredinu terena, taj dobija veći deo od igre i taj ima više šansi da pobedi. Za sada su tu Velež i Partizan ravnopravni i morat ćemo još malo da sačekamo da vidimo šta će se sve tu dogoditi. Lopta za fudbalere Partizana, Bajović do Omerovića. Sredojević. Interesantno je da je već igra u finalu Kupa, međutim, kao član ekipe Rijeke. Bilo je to 87. kada je Hajduk pobedio boljim izvođenjem 11-teraca sa 9-8. Petrić prema Vučićeviću. Stigao je Vučićević i to je ipak aut. Aut za Velež. Vučićević. Lopta prema Milojeviću. Milojević. Zaustavlja ga Đurasović. Repak i Bajović. Slobodan udarac. Odnosno indirektan udarac. Opasna igra Brnovića. Lopta za fudbalera iz Mostara. Na klupi Partizana, golac i Momčilo Vukotić. Momčilo Vukotić koji je svojevremeno bio 14 puta reprezentativac Jugoslavije. Vermezović. Vučićević. Ponovo Vermezović. Greši Šćepović. Ipak Vokri. I start Jedvaja. Pored Sredovića od Partizana i fudbalera u finalu Kupa igrao još Goran Milojević i to kao član Crvene zvezde prošle godine kada je Borac pobedio sa 1-0. Anel Karabek. Šišić. Lopta prema Juriću. Nisu više jako, tako da će Omerović produžiti do Brnovića. Milojević. Odličan pas prema Vermezoviću. Prilika za centar šut. To su Vokri i Šćepović. Šćepović ispred Šćepovića spašava Jedvalj. Vidjet ćemo to i odnosno bio je to Hadži Abdić. Vidjet ćemo to još jedan put. Odličan centar šut Vermezovića prema Šćepoviću, međutim Mili Hadži Abdić je bio najbrži. Drugi korner za Partizan već izveden i intervencija Petranovića. Vermezović i posle drugog odmah i treći korner za Partizan. 15. minut utakmice. Thank you.
U kornerima 3-0, u golovima 0-0. Vermezović prema Spasiću, pokušao je Spasić odmah da zahvati volej udarac, bio neprecizan. Ovo je Predrag Spasić, standardni reprezentativac Jugoslavije. Faul je načinio Predrag Jurić. Predrag Jurić koji igra svoje treće finale. Jedno je igrao kao član Dinama kada su izgubili od Crvene zvezde 85. a igrao je i 86. kada je Veles savladao ekipu Dinama s 3-1. Tada je Predrag Jurić i dao gol. Vokri. E, da li je to bilo u 16 tercu? Čini mi se negde na samoj liniji. Verovatno ćemo to na usporenom snimku bolje videti. Vidjet ćemo, evo, prodor Vokrija. Startovao je Đurasović, bilo je to van 16 terca, nema dileme. Upravo je bio sudija Branko Bujić. Slobodan udarac, Vučićević. Za malo je zakasnio Vokri. Fadil Vokri, opasan strelac, fudbaler koji se takođe sprema da ode u inostranstvo u kup utakmicama, postigao je do sada 3 gola. Hadži Abdić, Petrić i Jurić. Ponovo je faul načinio Predrag Jurić. Predrag Jurić je ukupno za Velež i Dinamo na kup utakmicama postigao 10 golova. Vermezović do Spasića. I suviše jak centar šut. A kad govorimo o golgeterima, recimo da je najuspešniji golgeter u finalnim utakmicama kupa još uvek Slaven Zambata, koji je postigao 8 golova igrajući 4 finalne utakmice. Rekord koji je star već 20 godina. Petrić. I treći put uzastopno faul u skoku čini Predrag Jurić. Vučićević. Organizator igre Partizana, levo prema Brnoviću. I oštro je startovao Rahimić. Mlad igrač koji je u Velež došao iz Leotara. Vokri. Spasić, prilika za udarac, blokirao je Karabek. Tuce, pored njega je Petrić. Napad Veleži dalje traje. Jurić. Tuce. I slobodan udarac za Velež. Dva igrača su startovala na kapitena Veleža, Semira Tuce, jasno. Slobodan udarac. Čile da češće oblači plavi dres. Večeras i u nedelju protiv Partizana oprašta se od Veleža, odlazi u Jugoslovensku narodnu armiju, a posle toga u Švajcarsku. Jurić, prodor Jurića, zaustavlja ga Brnović. Vučićević. Vokri. Start Veselina Đurasovića. Pitanje da li je ovo bio faul. U stvari dobro je procenio sada Bujić. Faul je načinio Vokri. 20. minut utakmice. Petrić. Vermezović. Milojević. Faul Barbarić. Vučićević. Slab pas prema Brnoviću. Rakimić izašao sa loptom u aut.
Do sada na finalnim utakmicama postignuto je ukupno 165 golova i to je dobar prosek, 3,2 gola po utakmici. Znači, treba očekivati i na ovoj utakmici golove. Hadži Abdić, Repak. Barbarić. Ispravna odluka, faul Milojević. Barbarić. Duga lopta prema Tuceu, pored njega je Spasić, vešći je dribler Tuce. Start Spasića i bit će to... Ipak lopta za Omerovića. ...22 minuta utakmice, Partizan Velež 0-0. Finale fudbalskog kupa Jugoslavije. Spasić. Sredojević, ispred Šćepovića, Đurasović. Inače, najviše utakmice u kupu odigrao je Rajko Mitić, ukupno 38. Šišić, duga lopta prema Rakimiću. Ipak Šćepović. I slobodan udarac za Partizan. 24. minut. Vučićević, Milojević. Lopta prema Vokriju. Ispred Vokrija ponovo Hadži Abdić. Četvrti korner za Partizan. Najviše u skoku Rahimić. Karabek. Šišić, Barbarić. Presekao je napad Vermezović, zatim Petrić do Vučićevića. Odličan pas prema Brnoviću. Repak. Petrić. Vokri. I suviše jak pas prema Milojeviću. 25 minuta utakmice. Partizan Velež za sada nema golova. Mitić je odigrao najviše kup utakmica, a najviše golova postigao Stjepan Bobek. 41. Duga lopta Petrića, Jedvaj, nije to dobro prihvatio i bit će to novi korner za Partizan. 5-0 u kornerima za ekipu iz Beograda. Vermezović. Đurasović ispred Šćepovića. Međutim, Brnović ponovo do Vermezovića. Još jedan centar šut i ovoga puta jedva šalje loptu u korner. Šesti udarac iz ugla. Vermezović ponovo i to je bila velika šansa za Partizan. Skoči odlično Slađan Šćepović. Vidjet ćemo to sigurno. Još jedan put Slađan Šćepović, koji je još uvek najbolji golgeter
u juniorskoj konkurenciji. Evo vidite kako je visoko skočio, ali šutirao pored gola Vukašina Petranovića. Petrić, faul je načinio Vučićević. 27. minut utakmice. Lopta prema Repaku. Sredojević, Vučićević i slobodan udarac za Partizan. Na zemlji je ostao Sredojević, igrač koji je donedavno bio povređen. Evo vidite i statistika govori da je Partizan bio duže u posjedu lopte, da je ukupno bilo 15 minuta prekida. Ćević, Petrić, greši Petrić, Barbarić i konačno Vermezović do Spasića. Karabek je faulirao Vermezovića. Najviše finalnih utakmica odigrao je Half Hajduka Ivan Buljan, koji je igrao u 7 finalnih utakmica. Milojević. Pokri. Opasan je u 16 tercu i jedan izmjer. Na nedozvoljen način zaustavljanje Fadil Vokri. Vidjet ćemo to ponovo. Opravdano dosuđen 11 terac za Partizan. Da čujemo i ocenu Vladana Stojakovića. Lepo se videlo ovde, Vokri je bio u prodoru i na njega startovao Barbarić. Možda on i nije želeo da obori Partizanovog napadača, ali kada je pružio nogu i zaustavi loptu, evo pogledajte sada, lopta je već otišla, Vokri je gurnuo napred, a on je zakačio Vokrija, oborio ga i tu stvarno nije bilo nikakve dileme. Sudija Bujić, mi svi znamo za farsu oko određivanja sudije u ovoj utakmici, ali sudija Bujić izvanredno sudi ovu utakmicu i do sada nije napravio ni jednu, ni najmanju grešku, a i kod ove najteže presude bio je apsolutno u svemu u pravu. Jedan terac za Partizan najčešće izvodi Nebojša Vučićević. Vidjet ćemo da li će to učiniti i ovoga puta u finalnoj utakmici, a recimo i to da je prvi penal u istoriji finala Kupa upravo izveo 57. igrač Partizana Kaloperović kada je protiv Radničkog izjednačio na 3-3. Partizan je 57. pobedio Radnički sa 5-3. Vučićević i Petranović. Nebojša Vučićević. Pošao je na pravu stranu Vukašin Petranović, ali kada se pogodi gornji ugao golmanovog gola, onda je to praktično neodbranjiv udarac. I evo ponovo ono čega se bojimo. Petarde idu sada sa Partizanovog juga. Ne pomažu nikakva upozorenja, ne pomaže ni tragedija u Sheffieldu. Jasno je da sport traži aktivne učesnike i aktivne posmatrače, ali se oni ne smeju pretvoriti u razuzdanu gomilu. Nema nikakve logike da se donose petarde na fudbalske stadione. Yeah.
Ćepović, Jedvaj, Vermezović, Vučićević. Brnović. Aut za Partizan. Zanimljivo je da niko od sadašnjih Partizana i prvotimaca nije bio ni rođen kada je Partizan poslednji put osvojio kup. To znaju i navijači. Mnogi su ostareli čekajući peti trijumf. Vermezović. I suviše jak centar šut prema Šćepoviću. Karabek. Duga lopta prema Repaku. Nema ofsajda. Zakasnio je Bajović. Repak i prvi korner za Velež. 33. minut utakmice. Partizan Velež 1-0. Semir Tuce. Najviše u skoku je bio je to odbrambeni igrač Jedvaj, ali načinio je faul. Bila je to velika šansa za Velež. Da pogledamo još jedan put. Tuce. E, da li je pre udarca glavom jedva i odgurno jednog igrača Partizana. Odlična prilika za izjednačenje posle kornera Semira Tucea. Milojević. Prodor po desnoj strani, centar šut prema Vučićeviću. Gol! 34. minut. Za 5 minuta dva gola Partizana, oba Nebojše Vučićevića. Evo vidite Milojevića, perfektan centar šut, pravo na glavu Nebojše Vučićevića. Zakasnio je golman Veleža Petranović i 2-0. Nebojša Vučićević, dvostruki strelac u dosadašnjem toku utakmice. Partizan Velež 2-0. Prilika i za komentar Vladana Stojakovića. Rekli smo na početku da će se glavna bitka voditi na sredini terena i Partizan je u tome posle prvih desetak minuta imao mnogo više uspeha, što pokazuje i odnes kornera 6-1 u korist Partizana. Njegovi igrači su češće napadali i rezultat 2-0 je apsolutno i u svemu zaslužen. Nema sumnje da je ovo veliki dan Nebojše Vučićevića. On ga sigurno neće zaboraviti do kraja života. Bez obzira na to što utakmica još traje i što još ništa nije sigurno. Brnović, Vučićević, Milojević, Stredović, sada poslednji čovjek Partizanove odbrane. Lopta prema Omeroviću. Spasić. Pogrešio je Tuce, aut za Partizan. Tuce je odigrao do sada 20 kup utakmica, postigao 9 golova. Slađan Šćepović. Pored njega je bio Jedvaj. Karabek. Startuje Vermezović. Slobodan udarac za Velež.
U kup takmičenjima gotovo nedostižni rekord drži Hajduk, koji je bio pet puta uzastopni pobednik u periodu 72-77. Barbarić. Startovo je Milojević. Brnović sada na desnoj strani. Goran Milojević. Vermezović. Na levo je Bajović. Odličan pas. Bajović. Greši bek Partizana i lopta za Petranovića. Spasić i Tuce. Vermezović do Brnovića. Vučićević. Petrić. Sredojević. Vermezović. Greši Vermezović, šansa za Jurića, startuje Spasić Jurić, intervencija Omerovića. Spasio Omerović, siguran pogodak. Na vreme istrčao, zatvorio put prema svom golu i ovo je bila najbolja šansa za Velež. Na klupi vidite Marića i Barbarića, još jedan puta prilika i ostaje 2-0. Došlo je do sudara između Omerovića i napadača Veleža, međutim, nadajmo se da ništa nije bilo. Evo sad ćemo videti još jedan put. Da, došlo je do sudara. Tuce. I šutirao je Rakimić. Partizan. Repak. Aut za Partizan, 40. minut prvog poluvremena. Partizan Velež 2-0. Jedva ispred Vučićevića, Hadži Abdić. Spasić ispred Tucea. Spasić, Karabek, startovao je Spasić. Bajović, Vokri, Milojević. Šćepović po desnoj strani. Šćepović, Vučićević. Intervencija Barbarića. Vermezović, udarac iz daljine, pored gola. Odličan udarac Vladimira Vermezovića. Vidjet ćemo to još jedan put. Pored same stative. 3 minuta pre kraja prvog dela utakmice. Tuce, pored njega je sada Sredojević. Prilazi i Spasić. E, fauliran je Tuce. Žarko Barbarić, trener Veleža. Tuce.
Loptu je zahvatio Pajović. Prilazi Petrić. I Omerović. Fahrudin Omerović, koji je za Slobodu iz Tuzle i Partizan igrao 18 kup utakmica. Faul Vokrija. Vučićević. Brnović. Odličan centar šut, ali i neprecizno. Bio je to u stvari bolji prodor nego centar šut. Šćepović, pored njega je Barbarić. Karabek i Vermezović. Osta, start s leđa. I jasno, slobodan udarac za Veleš. Petrića i Jurića. Tuce. Dosuđen je slobodan udarac. Vermezović ispred Karabega. Milojević. Vermezović, prednost. Vokri, pored njega jedva je. I previše jak for. Na semaforu je već ispisana brojka 45, kraj prvog poluvremena. Barbarić. Slobodan udarac za Partizan, odnosno za Velež. Pored lopte Hadžijavdić. Najviši u skoku Spasić. Prišao je Šćepović i mirno vratio golmanu Omeroviću. Evo vidite, statistika je sa košarkaških terena došla i na fudbalske i verovatno će uskoro zameniti reportere. Vučićević. Brnović. Vokri. Lopta prema Vermezoviću. Vermezoviću, Đurasović, intervencija Petranovića. 46. minut prvog poluvremena. Hadžijavdić. Đurasović. I sudija Branko Bujić je označio kraj prvog dela utakmice. U kome Partizan ima prednost od 2 gola. Pretpostavljamo da će naš režiser Veselin Grozdanić sada na poluvremenu ponoviti 2 gola Nebojše Vučićevića. Prvi iz 11 terca, a drugi posle centar šuta Milojevića. Odnos kornera 6-2 za Partiza, tako da to najbolje govori da je inicijativa pripala beogradskom timu, da je Partizan imao više prilika. I evo sada 29. minuta duela Petranovića i Vučićevića. Nebojša Vučićević, 1-0 za Partizan. Samo 5 minuta kasnije, posle odličnog prodora Milojevića, pre toga ćemo videti gol Vučićevića iz drugog ugla.
I Goran Milojević je centrirao sa desne strane, vidite, pravo na glavu Vučićevića, kome nije bilo teško da savlada Vukašina Petranovića, koji je u ovoj situaciji bio neodlučan, ostao na gol liniji, tako da je Vučićeviću bilo lako da pogodi njegovu mrežu. 2-0, rezultat prvog poluvremena utakmice Partizan Velež. Poštovani gledaoci, javit ćemo se na početku drugog dela. Poštovani gledaoci, počinjemo prenos drugog poluvremena finalne utakmice fudbalskog Jugoslavije između Partizana i Veleža. Beogradski tim golovima Vučićevića vodi sa 2-0, sasvim zasluženo jer je u većem delu prvog poluvremena imao inicijativu. Istini za volju i Velež imao svoje šanse u prvi 45 minuta, ali ih jedva i Tuce nisu iskoristili. Vidjet ćemo da li ima izmena u sastavima, pre svega u redovima Mostaraca, jer Velež sigurno u drugom delu. Bio je ofsajd. Kažem, Velež u drugom delu mora da igra ofanzivnije, riskantnije, jer više nema šta da brani. Partizan preko svog najboljeg igrača Vučićevića vodi sa 2-0. Interesantno je da je dvostruki strelac u stvari igrač iz srednjeg dela, organizator svih akcija svog tima. Nema izmena u sastavima Veleža i Partizana, a verovatno će biti izmena u koncepcijama igre, jer Partizan sada ima šta da čuva, a Velež ima zašto da napada. Vermezović, daleko u aut, prema tome da ponovimo sastave timova za gledaoce koji su kasnije počeli da prate prenos: Partizan Omerović, Sredović, Bajović, Vermezović, Petrić, Brnović, Spasić, Milović, Šćepović, Vokri, Vučićević, koji je postigao oba gola. Lopta za Omerovića, a Velež igra u sastavu Petranović, Hadžabić, Šišić, Barbarić, Đurasović, Rahimić, Repak, Jedva, Jurić, Karabek i Tuce. Zdenko Jedvaj. Hadži Abdić. Đurasović. Jedvaj. Rahimić. Ispred Barbarića Šćepović. Vermezović. Sredojević. Vučićević. Veš dribler Vučićević. I sada je faul načinio Vermezović. Barbarić prema Juriću. Ispred njega, od početka utakmice, mladi reprezentativac Gordan Petrić. Danas najmlađi u ekipi Partizana. Vermezović na nedozvoljen način zaustavlja Anela Karabega. Karabek. Rahimić. Greška Rahimića. Brnović. Milojević. E, zaostavlja ga Đurasović. Prednost je ipak puštena. Brnović. Odlično sudi Pujić. Spasić. Jedva je ispred Vokrija. Vučićević. Vučićević, međutim, nisu više jak centar šut, tamo je Veselin Đurasović. Karabek. Rahimić. Slobodan udarac za Velež, fauliran je Ivica Barbarić. Pet igrača Veleža igralo je 86. kada su Mostarci osvojili svoj drugi trofej, kada su pobedili ekipu Dinama sa 3-1. To su Petranović, Šišić, Predrag, Jurić, Tuce i Karabek. U ekipi je tada trebao da igra i Hadži Abdić, koji je isključen u prvenstvenom susretu pred finale sa Čelikom, i Barbarić, koji je bio povređen. Lopta za Spasića.
Permezović, Brnović, Milojević. Zaustavlja ga Barbarić. Permezović. Brnović. Odlučio se za udarac, odličan Vučićević, šansa za Vučićevića i ostaje 2-0. Mogao je Vučićević da postigne hat-trick. Do sada su to učinila samo dva igrača, 63. Slaven Zambata i 68. Stevan Ostojić. Vučićević. Lopta prema Bajoviću, ponovo Nebojša Vučićević. Pored njega je Rakinić. Barbarić. Anel Karabek. Paul je načinio Slađan Šćepović. Anel Karabek odigrao je 24 kup utakmice, postigao jedan gol. Tuce. Petrić ispred Jurića. Vučićević. Na levoj strani Brnović. Bajović. Spasić. Paul Jurića. Vokri. Lopta prema Brnović, odličan pas, prilika za centar šut. Brnović, Šćepović. Odnosno, Milojević. Goran Milojević, 3-0. Isto kao i kod drugog gola. Precizan centar šut, udarac glavom. I pogodak. Vidjet ćemo to još jedan put. Vokri je odigrao. Izvanredan pas prema Brnoviću. Brnović imao vremena da pogleda gde su njegovi igrači. Podigao je ruku Milojević. I bio precizan. 3-0. Goran Milojević, njegov šesti gol na kup utakmicama. Još jedan puta. Brnović i posle toga Goran Milojević, 3-0 u 51. minutu. Barbarić, Repak, Spasić. Petrić koji za sada uspešno čuva centarfora Veleža Predraga Jurića. Karabek. Faul strelca trećeg gola Gorana Milojevića. I žuti karton za Milojevića. Razloga da se pokaže žuti karton, ali eto, izvesni Bujić je to u ovoj prilici učinio, pa možda je i trenutak, pošto su utakmica bliži kraju, da malo smiri duhove. Napad Veleža. Zaustavlja Milojević. Brnović do Omerovića. Brnović.
Kovačević. Pokri. Zaustavlja ga Đurasović. U međuvremenu trener Momčilo Vukotić poslao je sve svoje igrače na zagrevanje. Kolba, Župića, Batrovića i Đorđevića. Vučićević. Repak. Vučićević. Brnović. Ponovo centar šut. Šćepović 4-0. Mokri. 4-0. Po drugi put Brnović upućuje precizan centar šut. U 51. minutu Milojević, a u 55. Vokri. Posle idealnih centar šuteva Dragoljuba Brnovića. Pogledajte. 4-0. Slično kao i u prvom delu utakmice, za 4-5 minuta Partizan je postigao prva dva gola, a sada takođe između 51. i 55. minuta još dva pogotka, visoko vođstvo od 4-0. Barbarić, Karabek. Barbarić. Omerović do Vučićevića. Bajović. Vučićević. Nisu više, jaka lopta od Zaveleš. Partizan je do sada 4 puta osvajao kup, 47. protiv naših krila 2-0, 52. protiv Crvene zvezde 6-0, 54. takođe Partizan zvezda 4-1 i 57. Partizan Radnički iz Beograda 5-3. Minut drugog poluvremena, Partizan Velež 4-0. Slobodan udarac za Tuce. Pravi vazdušni duel i konačno Šćepović, Vučićević. Milojević, odličan pas, Milojević prilika za centar, što vratio nazad Vermezović, udarac Vermezovića i Petkula, ali neko je prevario golmana Petranovića. Peti gol Vermezovića uz pomoć nekog od brambenih igrača Veleža, da vidimo to još jedan puta. 5-0 za Partizan. Pogledajte, Milojević unazad prema Vermezoviću. Udarac odma i lopta je pogodila jednog igrača Veleža. 5-0. Da ispratimo to još jedan puta. I gol ćemo pripisati Vermezoviću, iako treba reći da je do sada u finalima bilo autogolova dva puta. Igrač Zvezde Đurđević 49. i Bruno Belin iz Partizana 57. A sada da vidimo, da, gol je pripisan Vermezović.
Umeđu vremenu smo pogledali sve rezultate finalnih utakmica. Nikada ni jedna finalna utakmica nije bila rešena rezultatom 5-0. Ej, Omerović greši, Omerović šansa za Velež. Jurić. Bio je tu Repak. I konačno Brnović. Milojević. Brnović, izuzetno raspoložen za igru, vezna linija Partizana. Brnović, Milojević, Vučićević danas besprekorno funkcioniše. Spasić do Vučićevića. Bajović. Greši Bajović. Zijad Repak. Poštovani gledaoci, u ovom trenutku za gledaoce Dnevnika da kažemo da Partizan vodi sa 5-0, da je to prava egzibicija crno-beli. Strelci Vučićević 2, Milojević Vokri i Vermezović Vokri šansa. I mogli smo da vidimo u direktnom uključenju i šesti pogodak za Partizan. Čujete po aplauzu da beogradski tim igra verovatno svoju najbolju utakmicu u ovoj sezoni. Partizan koji na prvenstvenoj tabeli zauzima tek 10. mesto. Evo sada pruža pravu egzibiciju protiv Veleža i vodi sa 5-0. Pravi nokaut između 51. i 59. minuta. Tri gola fudbalera Partizana. Najviše finalnih utakmica, što kao posmatrač, što kao komentator, video je Vladan Stojaković, pa da čujemo osvrt doajena našeg sportskog reporterstva. Mislim, ovo je veliki dan Partizana na koji se čekalo eto punih 30 godina. Partizan je imao mnoge slabosti u šampionatu, međutim njegovi igrači su ovu priliku, ovo finale Kupa Jugoslavije shvatili kao najveći događaj njihove generacije i zaista su u igru uneli mnogo žara, mnogo želje, a moramo priznati i mnogo umeća. Najpre su porazili Velež na sredini terena, a potom golovi su došli kao rezultat toga. Partizan danas u ekipi ima nekoliko izvanrednih igrača. Mislim u prvom redu na one koji igraju po sredini. To su Milojević, to je Vučićević, to je osim toga i Vokri koji se stalno vraća nazad. Brnović, jedan od najboljih i inicijator dva gola. Prema tome, ovi igrači koje smo pomenuli, nadvisili su sve Veležove zvezde. Osim toga, moram da kažem da su Partizanovi treneri Vukotić i Golac odlično shvatili unapred da moraju da zaustave dve udarne igle Veleža. To su Semir Tuce i Predrag Jurić. Oni su dobili čuvare, Spasi se nije odvajao od Tucea. Petrić je stalno visio na Juriću. Oni su jednostavno iskopčani iz igre, a sva Veležova tehnika i sav šarm njihove igre koji smo mi videli na terenu, u sredini terena nije doneo nikakvu korist. Prema tome, ovaj rezultat 5-0, vi ste već rekli, kolega Mihajlovski, rezultat koji nikada nije bio postignut na kraju jedne finalne utakmice, možda će se ovaj rezultat još promeniti, je apsolutno zaslužen i apsolutno je realna slika svega onoga što smo do sada na terenu videli. Vermezović, prilika za centar šut. I to je bila izvanredna prilika za Vokrija. Volej udarac. I Vokrije loptu poslao preko prečke. Pogledajmo Vermezović. Odlično se Partizanovi igrači ubacuju po krilnim pozicijama. Dobri centar šutevi. I vidite sada kakvu je šansu imao Fadil Vokri. Vokri koji je postigao četvrti gol za Partizan na ovoj utakmici. 20. minut drugog poluvremena. Šišić. Jednaj. Šišić.
neprijatno za fudbalere Veleža. I sada Vermezović i sredovi zaustavljaju Barbarića. Ivica Barbarić. Semir Tuce. Odličan šuter. Pokušaju da iznenadi Omerovića sa oko 30 metara. Pokri. Jedvaj do Barbarića. Karabin. Odličan pas prema Repaku. Repak, šansa za Velež. I gol. 5-1. Odličan prodor Zijada Repaka. 5-1. Zijad Repak koji danas slavi 25. rođendan. Eto, svoje rođendansko slavlje. Ako ne sa peharom, on će proslaviti ovim golom u finalnoj utakmici. Zijad Repak, 5-1. Pogrešila je odbrana Partizana. Vešt je Zijad Repak, brz, okretan fudbaler, dobar dribler. I Omerović nije ništa mogao da učini. 5-1. Vidjet ćemo to iz drugog ugla. Sa centra sada kreću fudbaleri Partizana i evo prve izmene. Izlazi Milojević. Ulazi Bajron Šupić. Prilika i za Šupića da učestvuje u slavlju Partizanovog tima. Barbarić, inicijator prvog gola za Velež. On je odlično uposlio Repaka. Ivica Barbarić. Najbolji igrač Veleža na ovoj utakmici. Jedini koji nešto pokušava. Evo Barbarića. I ispred njega Petrić. Spasić. Vučićević. Bajro Župić. Prvi kontakt sa loptom. I dobar pas prema Vokriju. Pored Vokrija je Hadžibeg. Hadži Abdić. Po levoj strani Brnović. Vokri. Karabek. Predrag Jurić. Šišić. Žarko Barbarić će ovom trenutku izvršiti prvu izmenu. To je fudbaler Čerkić, mladi igrač, 20 godina. Kako je nama poznato, igrač sredine terena. Vermezović, Spasić, Župić. Ponovo Spasić. I sada dosta statička igra i jednih i drugih. Kad su u pitanju fudbaleri Partizana, to je i razumljivo. Imaju nedostižno vođstvo od 5-1. Vučićević. Vokri. Jedva ispred Vučićevića. Župić. Prodor Župića. Zaustavlja ga Rakimić. U ovom prekidu i prva izmena u timu Veleža. Sprema se Damir Čerkić da vidimo ko će izaći. Igrač sa brojem 8, Zdenko jedva i odlazi na klupu. To je fudbaler koji inače igra u odbrani, međutim na ovoj utakmici nosio je dres sa brojem 8. I ponovo je najviši u
skoku bio Vadim Bokri. Da vidimo to još jedan puta. Vučićević koji je skočio između Đurasovića i Hadžiapića. Evo vidite klub s rezervnim igračima Partizana. Svi su oni spremni da uđu. Verovatno će trener Momčilo Vukotić još jednom igraču pružiti šansu da učestvuje u ovom slavlju svog tima. Barbarić, Tuce, naravno pored njega je Spasić. Centar šut, Bajović, Vermezović i ponovo Barbarić. Župić. Spasić. Fadil Vokri. Prevario je Rahimića. Prilika za centar šut. Ipak će to biti sedmi korner za Partizan. I zanimljivo, u 25. minutu drugog polovremena, prvi korner u ovom delu utakmice. U prvom delu šest kornera za Partizan i ovo je sedmi. Vučićević. Brnović. Vučićević. I sada kontranapad Veleža. Repak prema Juriću. Nema ofsajda. Jurić je krenuo sa svoje polovine. Lopta prema Repaku. Greška, Spasić spašava. Brz kontranapad Veleža i umalo 5-2. Evo videli smo to još jedan put. Hadžiapić. Šišić do Jurića, prilika za Velež. I Jurić preko gola. Za samo minut dve šanse Veleža, očigledno Velež sada napada. Umeđu vremenu još jedna izmena u timu Veleža, takođe u Partizanu. U Partizanu će ući to igra sa brojem 16. U protokolu piše da je to Đorđević, međutim u igru ulazi Batrović. Batrović umesto Vučićevića. Strelca, prva dva gola za Partizan. U ekipi Veleža ušao je Ahmed Gosto. Izašao je Đurasović u Veležu. Župić. 27. minut drugog polovremena. Partizan Velež 5-1. Šćepović prema Spasiću. I sada Župić ispred Karabega. Ovo je Zoran Batrović koji je zamenio Vučićevića. I njegova senka na ovoj utakmici, reprezentativac Predrag Spasić. Predrag Spasić će kroz tri dana proslaviti 24. rođendan. Imaće razloga za dvostruko slavlje. I sada Omerović. Hadžiapić. Rahimić. Zaustavlja ga Slađan Šćepović. I to je žuti karton za Šćepovića. Drugi žuti karton na ovoj utakmici. Pre Šćepovića karton je dobio Goran Milojević.
5-1 je za Partizan, ali treba reći da je grad na Neretvi uvek bio rasadnik fudbalskih velemajstora. Setimo se samo Zelenika, Mujić, Rebac, Halil Hođić, Hadžiabdić, Bajević, Marić, Slišković, Mladić i sada Semir Tuce. Župić do Bajovića. I sada oštar start Damira Čerkića. I za njega žuti karton. Treći karton na finalnoj utakmici. 30. minut drugog poluvremena. Aplauz koji čujete namenjen je Nebojši Vučićeviću, koji napušta teren i koji će svoj dres pokloniti nekome od navijača Partizana. Nastavlja se akcija Partizana, zaustavlja je Rakimić. Sada Spasić. Zoran Batrović. Startovao je Rakimić. Spasić. Ipak je centrirao prema Batroviću. Tuce, sada je pored njega Vermezović. I dalje, Tuce faulom da zaustavlja Vermezović. I Partizan i Velež, naravno, imaju svoje fudbalske legende. Ukusi su različiti ko je najbolji. Prema ocenama sportskih novinara, najuspešniji Partizanov fudbaler svih vremena je Zlatko Čajkovski. A kod Veleža taj epitet je pripao Dušku Bajeviću. Tuce. Centaršut prema Juriću. Gosto. Sada Čerkić. Jurić. Hadžiabdić. Barbarić, prilika za udarac i intervencija Omerovića. Župić i Rahim. Ubacuje se Tuce i ponovo udarac Semira Tucea, fudbalera koji je igrao 86. kada je Velež osvojio svoj drugi trofej. Trideset drugi minut drugog poluvremena. Gosto. Karabek. Zaustavlja ga Vermezović. Župić. Spasić. Vermezović. Vokri. Spasić. Šćepović do Vermezovića. Župić. Vermezović. Spasić, Šćepović. I dalje prodor Šćepovića. Spasić. I Batrović. Gol. Stala je odbrana Veleža, misleći da je Batrović u ofsajdu. Međutim, sudija Bujić i njegov pomoćnik Peusan pokazuju da je gol regularan. Vidjet ćemo to još jedan puta. U svakom slučaju 6-1. Evo vidite. Spasić. I teško je sada videti. U svakom slučaju gol za Batrovića. 6-1. Ostaće ovo za kolegu Vladana Stojaković, za njegovu poznatu rubriku
Utak za spornji trenutak, da li je Batrović bio u ofsajdu? Pa ne znam šta da kažem, ja mislim da je ovde bila čista situacija. Spasić je bio samo 3-4 metra od korner linije kada je bacio loptu pred gol, a na tu loptu je Batrović natrčao iz pozadine. Prema tome, ako je igrač koji postiže gol u tom momentu bio iza u onoj zamišljenoj liniji, iza lopte, onda ofsajda nema. Ovo je sve bilo regularno i ne bi to sad trebalo tražiti. Ovo je jedna divna utakmica, utakmica u kojoj su gledalci mogli i te kako da uživaju. Nema razloga da se traži ovde bilo šta. 10 minuta pre kraja utakmice. Visoko vodstvo Partizana od 6. Statistika govori da je Partizan i dalje bio više u posedu. Jedan kompletan tim treba da ode. Naime, u inostranstvu se spremaju Omerović, Belojević, Sredojević, Bajović, Vermezović, Župić, Brnović, Batrović, Vokri, Vučićević, Milonja i Vladislav Đupić. Vermezović. Karabek. Hadži Abdić. Čerkić. Hadži Abdić. Gosto. Barbarić. Prema strelcu jedino gola za Velež Repaku. Hadži Abdić. Karabek. Ispred njega Petrić. Aut za Partizan. Brnović. Spasić. Šćepović. Vokri. Župić. Spasić. Brnović. Rakimić do Barbarića. Vermezović, zatim Župić. Vermezović. Igrač koji je ponikao u pionirskom timu Partizana. Zoran Batrović. Šćepović. Pas prema Vermezoviću. Brnović. Sudar sa Rakimićem. Bio je to faul, no utakmica se nastavlja. Karabek. Bajović do Omerovića. Partizan je, kažu, odigrao jedno finale pre finala, u četvrt finalu kada je eliminisao Crvenu zvezdu rezultatima 2-1 i 1-1, a u polufinalu je imao lakši posao. Njegov protivnik bio je drugoligaš Mačo. Tuce prevario Vermezovića, Todor Tucea. Sada je tu Brnović. Naravno, ne može sam protiv kompletne odbrane Partizana i sada Bajro Župić. Odličan pas prema Brnoviću. Odnosno, to je bio Batrović, Vokri. Prodor Vokrija, udarac Vokrija. Prilika za Partizan i da li će biti sedam? Ne, sudija je ipak poništio ovaj gol. Faul nad golmanom. Poništen je gol. Branko Bujić je prosudio da je to bio faul nad Petranovićem. Da vidimo, šut Vokrija. Petranović je odbio tu loptu. Pretrčao je Batrović.
Međutim, možda je faul načinio Slađan Šćepović. Ostaje 6-1. Najteži trenuci u trenerskoj karijeri Žarka Barbarića. Evo vidite taj sudar. Šćepović je u stvari faulirao Petranovića. To je iskoristio Batrović da pošalje loptu u mrežu, ali sudija Branko Bujić je dosudio faul. Još 5 minuta do kraja finalne utakmice između Partizana i Veleža. Rezultat je 6-1. Hadži Abdić. Solo prodor desnog beka Veleža, zaustavlja ga Sredojević. Brnović. Bajović. Nisu više jak form. Samo 4 minuta i Partizan će ponoviti uspeh koji je ostvario još davne 57. godine kada je u finalu pobedio tim Radničkog sa 5-3, iako je Radnički u prvom poluvremenu vodio sa 3-0. I podsjetimo se i te 57. sastava Partizana, igrali su Stojanović, Belin, Herceg, Kaloperović, Milorad Milutinović, Bajević, Mesaroš, Miloš Milutinović, Valo, Bobek, Zebec. Vermezović do Brnovića. Vermezović, prilika za centar šut. I ponovo najviši u skoku igrač Partizana, ovoga puta Šćepović. drugog poluvremena, još 3 minuta do kraja finala. Barbarić, Čerkić, ponovo Ivica Barbarić. Karabek. Pokušao je da uposli gosta. Visok rezultat 6-1, a kada se postigne toliko golova, onda treba reći da je ovo jedna od najvećih pobjeda u finalnim utakmicama. Crvena zvezda je svojevremeno 68. pobedila Bor sa 7-0, a evo sada Partizan ima prednost od 6-1, također jedna od najvećih pobjeda u finalu Kupa. Poštovani gledalci, minut do kraja finala, Partizan vodi sa 6-1. Još minut samo do slavlja Partizana na koje su crno-beli čekali 32 godine. Fadil Vokri zaustavlja ga odbrana Veleža. E, završnica utakmice i dalje napadi Partizana. Vokri, Župić, mala egzibicija sada fudbalera Partizana. Lopta za Petranović. Aplauz oko 35.000 gledalaca na stadionu Jugoslovenske narodne armije koje su istinski uživali, koje su danas prisustvovali pravom fudbalskom spektaklu, utakmici dostojne finala Fudbalskog kupa Jugoslavije, najmasovnijeg našeg takmičenja u kome je učestvovalo 5523 timova. U finalu Partizan i Velež. I na semaforu, posljednji minut utakmice, Partizan će slaviti. Uzeo je loptu sudija Branko Bujić i označio kraj finala. I naravno sada puno navijača dolazi na teren. Svi žele da dobiju dresove svojih ljubimaca. A mi ćemo naravno mikrofon prepustiti sada cenjenom kolegi Vladanu Stojakoviću. Ovo je zaista.
zaista veliki trenutak Partizana. Rekli ste, čekalo se na to 32 godine, pa možda će slavlje utoliko biti veće. Međutim, za nas u ovom trenutku, ako zaboravimo na istoriju, važnije je to da smo gledali jednu odličnu utakmicu, da smo gledali susret koji je na početku izgledao neizvestan, ali utakmicu u kojoj je Partizan znao šta hoće, više od svog protivnika, i na kraju to je rezultiralo i golovima. Ja sam posmatrao od prvog finala Jugoslavije, Kupa Jugoslavije, utakmice za pehar maršala Tita, sve, evo, možda osim tri, kada nisam bio u zemlji. I mogu da kažem da ni u jednom finalu nisam gledao loš fudbal. To je jedna specijalna utakmica, jedna utakmica koja predstavlja manifestaciju, koja je praznik fudbalskog sporta. Tako je bilo i danas. I mislim da su gledaoci, a ovde na stadionu, a takođe i svi oni koji su danas sedeli kraj ekrana, videli jedan lep događaj sportski, da su mogli da uživaju, jer bilo je mnogo golova. Mogu da se samo ponovo na trenutak vratim statistici i da kažem da je u svim dosadašnjim finalima samo dva puta bilo postignuto više golova. I to kada je Partizan savladao ekipu Radničkog sa 5-3, vi ste već govorili o tome, Radnički vodio sa 3-0, dakle, bilo je 8 golova, i jednom kada je OFK Beograd u finalu potukao Zagrebački Dinamo sa 6-2. Ovoga puta videli smo 7 golova i to je ono što na kraju krajeva gledaoci u fudbalu žele najviše da vide, u tome uživaju, to je ono što stadione puni i želili bismo da uvek bude ovako, a nikako da se ponovi ono što smo videli pre ove utakmice u finalu Omladinskog kupa, kada nije bilo ni jednog gola. Hvala kolega Stojakoviću. Reč dajemo sada Dušku Koraću, koji se nalazi na terenu. Izvolite, kolega Korać. Posle ocene Vladana Stojakovića u igri i podsjećanja na ranije kupove, razgovarat ćemo sa Momčilom Vukotićem i u ime svih ljubitelja fudbala da mu čestitamo na ovom petom trofeju. Pre početka susreta, da vam je neko rekao da će semafor ovako da bude krcat i da bude čak 6 golova na onoj strani na kojoj pišu imena vaših fudbalera, da li biste verovali u to? Mislim, nisam verovao da ćemo ovako ubedljivo da pobedimo, ali sam verovao u pobedu. Partizan je u poslednje vreme ove zadnje dve utakmice odigrao jako dobro i mislim da se ovom izvrednom igrom u jednom stvarno predivnom ambijentu iskupio za sve ove rezultatske neuspehe u prvenstvu i zasluženo trijumfovao posle 32 godine u kupu. Neobično je bilo za nas koji smo bili tu pored vaše klupe da čujemo da i posle drugog gola, kada je postigao Partizan, vi ste tražili treći, posle trećeg četvrti, čak ste bili nezadovoljni s ovim šestim, idemo do kraja dokle god može. Pa mislim da su i momci pokazali izvanrednu borbenost, izvanrednu angažovanost u igri i mislim da im je polazilo sve za rukom i šteta je bilo ne iskoristiti te mogućnosti koje su se pružale. Što se tiče protivnika, pa mislim da Velež danas zbog naše izvredne igre nije bio u mogućnosti da dođe do izražaja. Hvala i još jednom čestitam. Sada i treće gola, centar šuta Brnovića i efektnog pogotka Gorana Milojevića. 51. minut, 3-0 za Partizan. Bio je to period igre u kome Partizan izuzetno igrao. Između 51. i 59. minuta postigao je 3 gola. Samo 4 minuta kasnije, ponovo je Brnović centrirao, ovoga puta najviši u skoku Bokri. 4-0 za Partizan, 55. minut. Hvala.
I sada se očekuje najsvečaniji trenutak. Očekuje se da Branko Greganović, predsednik omladine Jugoslavije, uruči pehar kapitenu Partizana Fahrudinu Omeroviću. Posle Brozovića, Bobeka dva puta i Čajkovskog, pehar će primiti i kapitan ovog tima, golman Fahrudin Omerović. U svom devetom finalu pobedio je Partizan peti put. Evo fudbalera Partizana, evo i njihovih navijača. Najdraži trofej našeg fudbala, pehar maršala Tita, po peti put od 47. godine, naći će se u vitrinama Beogradskog kluba. Vukotić i Golac, prvi put u karijeri trčaće počasni krug. Uz to Partizan će i pored slabog plasmana na prvenstvenoj tabeli igrati u Evropi u kupu pobednika nacionalnih kupova. Znači, bit će ponovo u društvu najboljih timova starog kontinenta. Bila je to i utakmica generacije, jer skoro kompletan tim Partizana u junu odlazi u inostranstvo. Vreme je da vidimo peti gol. Vermezović je šutirao, lopta je možda pogodila nekog od igrača Veleža. Bio je to 59. minut i vodstvo od 5-0. Nekoliko minuta kasnije, najbolji igrač Veleža na ovoj utakmici, Ivica Barbarić, idealno je uposlio desno krilo svog tima Repaka, koji je u 67. minutu smanjio rezultat na 5-1. Zijad Repak, 5-1. U finišu utakmice Partizan je postigao i svoj šesti gol. Strelac je bio Batrović. Zastala je odbrana Veleža, misleći da je ofsajd. Možda je zaista tako i bilo, mada to u ovom trenutku nije važno. I Zoran Batrović je uspeo da savlada po šesti put izuzetno visoku pobedu od 6-1. Evo, pogledajte. Spasić, Batrović, 6-1. I recimo da svaka priča ima svoj kraj, a kraj ove priče je da su Omerović i drugovi danas doživeli najlepši dan u karijeri, da su ostvarili nešto što nije uspevalo mnogim generacijama Partizanovih fudbalera, čak ni onom timu koji je 66. bio vicešampion Evrope. Za sve njih će ovo biti nezaboravna, valjda i neponovljiva noć. A i mi smo, poštovani gledoci, Jugoslavije, u kome se takmičilo više od 5000 timova, bogatiji za jedan istinski fudbalski spektakl. Partizan i Velež dali su veliki doprinos najvećoj svečanosti jugoslovenskog fudbala, takođe i gledaoci svojim fer navijanjem. Poštovani gledaoci, doviđenja sa stadiona Jugoslovenske narodne armije u Beogradu i prijatno u nastavku našeg sportskog programa.